Želim vam dobro večer, poštovani gledaoci. Ja sam Rasim Pavica, vi pratite centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Evo i vijesti dana. Dogovor o konstituisanju nove federalne vlade i raspodjeli pozicija između HDZ-a i SDA u narednih 7 do 10 dana, rekao novinarima u Sarajevu Denis Zvizdić, kandidat za mandatara predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Vesna Pusić odgovorila kritičarima britansko-njemačke inicijative za našu zemlju. 3 milijuna novog broja časopisa Charlie Hebdo sa naslovnom karikaturom poslanika Muhameda rasprodat u rekordnom vremenu. Naređeno dodatno printanje 2 milijuna primjeraka. Reakcije iz cijelog svijeta. Završena je sjednica predsjedništva SDA na kojoj su potvrđeni kandidati za mandatara vlade federacije, i to Fadil Novalić, dok je za potpredsjednicu Federacije Bosne i Hercegovine predložena Melika Mahmudbegović, predsjednica općinskog odbora SDA Bugojno. Mahmudbegović je bila poslanik SDA u predstavničkom domu parlamenta Federacije u prošlom sazivu. Novinarima se prije sjednice obratio Denis Zvizdić, kandidat za mandatara vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Novinarima je prije početka sjednice govorio Denis Zvizdić, kandidat za mandatara vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Potrebnu dokumentaciju je danas proslijedio predsjedništvu Bosne i Hercegovine na provjeru. Potrebnu dokumentaciju sam ja dostavio danas u predsjedništvo. Pretpostavljam da je to otišlo na adrese kako je predviđeno unutar te procedure. Koliko znam, otprilike ta procedura traje 5-6 dana i odmah poslije toga će biti sjednica predsjedništva na kojoj će se potvrditi moje imenovanje. Kada su u pitanju raspodjele pozicija između HDZ-a Bosne i Hercegovine i SDA u vladi federacije, to bi se moglo desiti u narednih 7 do 10 dana, ističe Zvizdić. Pa mislim da će oni biti intenzivirani posle održavanja sjednice Doma naroda i vanredne sjednice predstavničkog doma, imenovanje rukovodstva federacije, mandatara za sastav vlade federacije i rukovodstva i jednog i drugog doma parlamenta federacije, i mislim da će u narednih 7 do 10 dana u principu dogovor biti u potpunosti kompletiran, tako da će se moći razmišljati i o tačnom datumu kada bi se mogla imenovati vlada federacije. Prije sjednica predsjedništva stranke, u 11 sati održana sjednica kadrovske komisije SDA, a u 14 sati sjednica kolegija stranke. Dakle, ponovit ćemo još jednom, završena je sjednica predsjedništva SDA. Nakon završetka sjednice govorio je Bakir Izetbegović i evo šta je između ostalog istakao u svojoj izjavi. Fadil Novalić je kandidat za premijera Federacije Bosne i Hercegovine, a Melika Mahmudbegović iz Bugojna je kandidat za zamjenika predsjednika Federacije, dakle zamjenica. Ovaj put je kadrovska komisija jednoglasno uradila prijedloge i predsjedništvo, dakle bez jednog glasa protiv, je glasilo za ono što je predložila kadrovska komisija. Nije bilo još rasprave o ministarskim pozicijama, a naravno da bi SDA htjela ona ministarstva u federalnoj vladi koja će omogućiti da napravi jedan snažan iskorak u obnovi privrede, dakle energetika, rudarstvo, privreda, poljoprivreda, promet i tako dalje. Za sutra su zakazane sjednice predstavničkog doma i Doma naroda parlamenta federacije. Na zasebnim sjednicama poslanici bi se trebali izjašnjavati o izboru predsjednika i potpredsjednika federacije. Konstituisanje novog saziva Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine najavljeno je za sutra, potvrdio je za OBN Info Izmir Hadžiavdić, sekretar Doma naroda parlamenta Federacije. Osim što će novo izabrani delegati položiti svečanu zakletvu, dnevnim redom je predviđen izbor predsjedavajućeg i potpredsjedavajućeg doma, a odmah potom izbor predsjednika i dva potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. U skladu sa poslovnikom i ustavom Federacije Bosne i Hercegovine, Dom naroda u okviru ove tačke ima obavezu da njegovi klubovi konstitutivnih naroda, dakle bošnjačkog, hrvatskog i srpskog kluba, formiraju zajedničku listu predsjednika i dva potpredsjednika. Nakon što se formira takva zajednička lista, ona se prosljeđuje centralnoj komisiji na ovjeru, a potom se predstavnički dom izjašnjava o tome. Centralna izborna komisija ima obavezu da u roku 24 sata izvrši odgovarajuće provjere u odnosu na predsjednika i potpredsjednike federacije i da takvu listu vrati nama.
Takva lista se dostavlja potom predstavničkom domu parlamenta federacije koji većinom glasova izglasava predsjednika i potpredsjednika federacije, a potom tu istu listu vraća domu naroda koji također izglasava većinom glasova predsjednika i potpredsjednika federacije, s tim što ta većina uključuje i većinu svakog od klubova konstitutivnih naroda u domu naroda. Glasnogovornica CIK-a Maksida Bajramović nam je kazala, ukoliko ne bude žalbi do ponoći kada ističe rok, sutra ujutru bi trebala biti održana sjednica komisije na kojoj će biti potvrđeni rezultati posrednih izbora. Na dnevnom redu sjednice Doma naroda najavljen je i izbor delegata za Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, kao i odluka o privremenom finansiranju Federacije Bosne i Hercegovine za prva tri mjeseca ove godine. Vesna Pusić, prva potpredsjednica Hrvatske vlade i ministrica vanjskih poslova Hrvatske, odgovorila je u razgovoru za Hrvatski radio za emisiju A sada vlada na niz pitanja o tome kako bi izbor Kolinde Grabar-Kitarović mogao da utiče na promjenu hrvatske vanjske politike prema Bosni i Hercegovini i Srbiji. U razgovoru za Hrvatski radio Vesna Pusić, ministrica vanjskih poslova Hrvatske, najavila je da sutra u Zagreba, potom i u Sarajevo, dolazi britanski ministar vanjskih poslova Philip Hammond kako bi razgovarao o nizu tema, ali između ostalog i o novom pristupu Evropske unije Bosni i Hercegovini. U prvim izjavama poslije izbora za predsjednicu Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović je izrazila sumnju u uspjeh britansko-njemačke inicijative za Bosnu i Hercegovinu jer ima veliki nedostatak što ne pruža jednakopravnost hrvatskome narodu u Bosni i Hercegovini. Bit ove naše inicijative, pa sada evropske mislim inicijative, je ne u tome da se ne rješavaju neki problemi, nego da se promijeni redoslijed u kojem se oni rješavaju. Na isti način mislim i ovo pitanje. Novi Dayton, treći entitet, ne treći entitet, ukidanje dva entiteta, šta god. To su teme koje jesu teme i o kojima treba razgovarati, ali ne kao prvima. Njih, sve će to biti lakše riješiti kad Bosna i Hercegovina ima budućnost. Kad se vidi kud ide i da je sposobna tamo otići. U ovom trenutku za evropski uspjeh Bosne i Hercegovine potrebni su svi narodi i sve političke snage. I treba ih okupljati, a ne antagonizirati. Vesna Pusić je ponovila da je novi pristup Evropske unije prema Bosni i Hercegovini od samog početka i hrvatska diplomatska inicijativa, koju su potom podržale Velika Britanija i Njemačka. Ministarstvo odbrane i oružane snage Bosne i Hercegovine nemaju nikakve veze sa municijom koja je korištena u napadu terorista na redakciju magazina Charlie Hebdo, saopćeno je iz Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. U saopćenju se navodi da su procedure izvoza naoružanja i municije propisane Zakonom o prometu naoružanja i vojne opreme, čiji je nosilac Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Još je naglašeno kako Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine ne raspolaže podacima o prodaji naoružanja do 2004. godine, jer su to radila prijašnja entitetska ministarstva odbrane. Čitanjem izmijenjene optužnice danas je počelo ponovljeno suđenje Harisu Čauševiću za teroristički napad na policijsku stanicu u Bugojnu 2010. godine. Optužbu zastupa državni tužilac Dubravko Čampar. Te Čaušević Haris dalje sam u 04:50 istog dana izvršio postavljanje tako pripremljene improvizovane eksplozivne naprave na stražnji zid zgrade PU Bugojno i aktiviranje iste pripaljivanjem upaljača sporogorećeg štapina, zbog čega je došlo do eksplozije od koje su policijski službenici koji se u tom momentu nalazili na obavljanju poslova u zgradi PU Bugojno, i to Tarik Ljubuškić, smrtno stradao, teške tjelesne povrede opasne po život zadobila je Dina Hindić, a lake tjelesne povrede zadobili Muamer Karadža, Sanel Hođić, Sulejman Beš, Marinko Kolak i Mugdim Škandro. Pričinjena velika materijalna šteta, i to na objektu zgradi PU Bugojno, iznosu od najmanje 506.051,91 marka, te na okolnim zgradama, poslovnim objektima i velikom broju vozila, koja materijalna šteta iznosi najmanje 213,111,76 maraka. Vjerski predstavnici Jevreja i Muslimana iz Bijelog polja u Crnoj Gori su danas reagovali na teroristički napad u Parizu.
Enis Buđović, imam iz Bijelog Polja, je podsjetio da je u islamu svaki čin nasilja strogo zabranjen, ali pri tome je naglasio kako se svi muslimani ne mogu izjednačavati sa terorizmom. Posljednji teroristički napad će odmotati novu spiralu napada, smatra Efendija Buđović. Ovo što se desilo u Parizu, da njegove posljedice jesu okrenute protiv islama i muslimana, jeste da će nakon tog terorističkog akta prst sumnje biti okrenut u sve muslimane, svi će oni biti posmatrani kao potencijalni teroristi, spirala nasilja će krenuti da se odmotava, a to vidimo nakon ovog čina kroz napade na džamije po Evropi, i to je ono čega se pribojavamo. Za predsjednika Jevrejske zajednice Crne Gore napadi na Jevreje u Francuskoj su drugačije prirode. Francuska država stavlja sve u jednu korpu, ne kritikujem Francusku državu, ali nije isto dešavanje u toj radnji i nije isti razlog i dešavanja u redakciji toga časopisa. I jedan i drugi predstavnik vjerske zajednice smatraju da ne bi trebalo na bilo koji način vrijeđati bilo koju religiju. Neko ima za cilj da vrijeđa i da tim vrijeđanjem izazove islamofobiju, da pojača negativan utisak većinske hrišćanske Europe prema muslimanima koji žive na njenom tlu, i to je ono što je jednako za osuditi kao i sami teroristički sramni čin obračunavanja, odnosno razračunavanja sa onima sa kojima ne mislite isto putem oružja i atentata. Smatram da demokratija u momentu kada sebi uzima za slobodu ili mi uzimamo sebi za pravo da određujemo od čega će se neko drugi uvrediti i kad će da se smeje i šta je nekom drugom smešno ili uvredljivo, to već prelazi neku granicu, ako ne demokratskih pravila igre, ali bar dobrog ukusa. Stanovnici ovog kraja su jednako složni u osudi terorizma. Novinari su profesionalno obavljali svoj posao. I svaki je zločin makar nad jedim čovjekom, a ne nad 17. Za osudu je svako, ali šta se može, život ide, protiv toga se mora jednoga dana stati. Normalno, svaki normalan čovjek je protiv toga terorizma i protiv toga, ali tu se mnoge stvari još valjaju koje mi slabo smo upućeni u sve to. U nastavku ćemo poslušati današnji komentar Mime Šahinpašića. Mimo, izvoli.